Jedini zonaš iz Pećinačke opštine polako privodi kraju pripreme za novu sezonu u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug. Jedan od najiskusnijih protivnica Slobode iz Donjih Tovarnika očekuje dobre partije njegove ekipe. Tu nas par starih igrača koji ćemo pomoći ekipi da što bolji plasma napravimo ove godine. Nadam se da ćemo biti, ako nas sreće i povrede posluže, da ćemo biti u gorjem delu tabele, da ćemo svima biti kost u grlu, pogotovo u domaćem terenu, ovdje u Tovarniku. Pokazali smo da smo ekipa koja žele se dokazuje, koja žele se nameće, koja žele igra fudbal, koja žele da pobeđuje, naravno. Glavni smo golova, pobjede i svega. Predsjednik ekipe iz Donjih Tovarnika, Milan Aleksić, je sa svojim saradnicima činio sve da od Slobode stvori što bolju ekipu. Mnogo je novih igrača. Između dve sezone smo pojačali fudbalski kadar igrača. Doveli smo desetak mladi momaka koji su igrali u većem rangu i koji će nam pomoći znatno sa našim starim iskusnim igračima. Imamo stare iskusne igrače koje ne možemo zaboraviti, ali imamo novi kadar koji će uz ove stare igrače dobro funkcionirati. Ja se nadam da ćemo imati ekipu spremnu za igranje u ovoj ligi da budemo u vrhu tabele. Početak prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug je zakazan za sljedeći vikend, a fudbaleri Slobode na svom terenu dočekuju ekipu Sloge iz Erdevika.